Bok svima, ja sam Lara Demarin. Autori pjesme su Matej Mudrovčić, Matija Cek i Hrvoje Domazet. A do suradnje je došlo sasvim slučajno i jedan fun fact je da zapravo ljudi s kojima se družimo u glazbi su već znaju pjesmu koja postoji već zapravo 2-3 godine. Nastala je slučajno na nekakvom druženju glazbenom kod nekoga doma i slučajno zapala u moje ruke. Spot je već snimljen i jako smo zadovoljni rezultatom. Jedno 80% zamišljenog smo uspjeli izrealizirati. A jedan fun fact što se tiče kreativnog tima ljudi koji je radio na spotu je upravo to da je 50% njih plesači. Dakle, od producentice, redatelja, kamermana, koreografkinje, pa do samih plesača. Već radimo na puno projekata unaprijed, ali ne želim puno pričati o njima dok se ne krenu realizirati. Ono što sigurno znamo je da na jesen već izlazi drugi single.